Nakon sjednice Strateškog savjeta za saradnju Srbije i Mađarske na preskonferenciji na Paliću, mađarski premijer Viktor Orban zamolio je predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da razmotri oslobađanje uhapšenih kosovskih policajaca. Vučić je poručio da neće razgovarati sa Kurtijem dok se ne oslobode uhapšeni Srbi. Ova tri kosovska policajca, ja te sa poštovanjem molim, predsjedniče, dragi Aleksandre, da dobro razmislite o tome. Neprijatelji Srbije jedva čekaju da vam naude, da naude Srbiji, i to je jedna takva situacija, jedan takav predmet u kome mislim da bi bilo dobro da saslušate preporuku Mađarske da tu trojicu Albanaca vratite Kosovu. Dragi prijatelju, i svaki vaš savjet ili molbu sa najvećom pažnjom i ljubaznošću uzet ćemo u razmatranje. Ali neću da idem da razgovaram s Kurtijem sve dok ne bude pušten svaki uhapšeni Srbin, dok se ne povuku lažni gradonačelnici sa severa, dok se ne povuče njihova specijalna policija i dok ne prestane da hapsi Srbe svaki dan. A onda ćemo da razgovaramo o tome kako na najbrži način, u skladu sa onim što je potpisano, se formira zajednica srpskih opština. Hoćete, hoćete, nećete. Sa mnom ste završili. Orban je ukazao i da je Srbija ključna zemlja Zapadnog Balkana, a da je Mađarska kapija za Evropu. Jer kada spojimo te dve zemlje u jednoj strateškoj saradnji, imat ćemo ogromnu energiju na raspolaganju koju možemo da uložimo u interesu i za unapređenje položaja naših naroda. Premijerka Srbije Ana Brnabić rekla je da se marljivo radilo kako bi se došlo do ovakvih odnosa Srbije i Mađarske koji su vrhunac dostigli na sjednici Strateškog savjeta za saradnju. Predsjednica Mađarske Katalin Novak ponovila je da je Srbiji mjesto u Evropskoj uniji i da na tom putu može da računa na podršku Mađarske.